Dnevnik televizije Banat. Broj obolelih u opštoj bolnici Pančevo od COVID-19 raste. Nažalost, sve mlađi pacijenti sa teškim kliničkim slikama, a većina nije vakcinisana, ističe direktor Pančevačke bolnice dr. Slobodan Ovuk. On je pozvao sve koji sumnjaju ovu bolest da dođu, obuku odelo i sami pitaju obolele da li su vakcinisani ili ne i vide koliko je teško pacijentima na kiseoniku i respiratoru. U službi hitne pomoći ovog vikenda bilo je dosta posla, najteže bilo pacijentima sa simptomima sličnim COVID-19. Također, povećan je broj dece koje su roditelji dovodili na pregled zbog stomačnih tegoba i temperature. Ovo je bio težak vikend za ekipe hitne pomoći jer su imali dosta posla. Najteže, pored hroničnih pacijenata, bilo je i pacijentima sa simptomima sličnim COVID-19 koji su tražili pomoć lekara kada ne radi izabrani lekar i COVID ambulanta. Što se tiče noći koja je iza nas, bilo je povećan broj ambulantnih pregleda, 48, od toga je bilo 15 dece, a kućnih poseta je bilo 7, van grada ih je bilo 2 u Banatskom Novom Selu i u Kačarevu. Toku vikenda je bio povećan broj kućnih poseta koje su vezane za COVID. Opet ja kažem, mi idemo u kućne posete kod pacijenata, uglavnom koji su znači nepokretni ili onih pacijenata koji ne mogu da dođu do COVID ambulante usled pogoršanja njihove osnovne bolesti. Tada mi izlazimo na teren i po proceni svako od nas procenjuje da li će pacijent biti transportovan do bolnice ili ne, ali neko je to iskustvo sad pokazuje da dosta njih jeste već za neko bolničko lečenje i bolnički tretman. Simptomi COVID-19 menjaju se kako virus mutira, pa tako pored povišene temperature, koja nije obavezna, javljaju se i drugi simptomi koji izazivaju opšte loše stanje pacijenta. Međutim, iskustvo na terenu pokazuje da pojedini pacijenti zanemaruju simptome i predugo čekaju dok ne potraže pomoć lekara, napominje doktorka Savković. Pa moje neko iskustvo pokazuje da čim se pre ustanovi infekcija COVID-19 i čim se pre započne lečenje, bolji je i ishod. I zaista na terenu neko iskustvo pokazuje da ljudi dosta čekaju, zanemaraju simptome koji su uglavnom prvi simptom bude povišena temperatura, a između ostalog, ako se kasno jave, naravno sama bolest ukoliko se ne stavi pod kontrolu brže i napreduje. Ponekad i samo kašalj, curenje iz nosa su znak da se radi o infekciji, a zato je važno pozvati izabranog lekara, posebno ako se javi temperatura, ne treba čekati nekoliko dana, jer je virus nepredvidiv i često brzo napreduje i prosto traži slabe tačke u organizmu. Zato je vakcinacija neophodna kako bi pobedili pošast zvanu COVID-19 i poštovanje propisanih mera koje smo svi pomalo zaboravili. U okviru projekta Nemačke razvojne saradnje inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji, koji realizuje Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ, raspisan je javni poziv za preduzetnike, mala, srednja i velika preduzeća iz cele Srbije za učešće u projektu zapošljavanja kroz obuke praktičnih veština za Rome i druge marginalizovane grupe u Srbiji. Pravo na učešće u javnom pozivu imaju preduzeća koje imaju potrebe za zapošljavanjem i angažovanjem radne snage, kao i da se prijave za podršku u obliku kofinansiranja stručnih obuka, ali i podršku za selekciju kandidata koje čine pre svega lica romske nacionalnosti, ali i drugi pripadnici marginalizovanih teško zapošljivih kategorija, mladi, dugoročno nezaposleni osobe sa invaliditetom i osobe preko 50 godina starosti. Opština Plandište objavila je preliminarnu rang listu korisnika konkursa za sufinansiranje mera energetske efikasnosti na porodičnim kućama i stambenim zgradama na teritoriji opštine za tekuću 2021. godinu. Preliminarni spisak može se pogledati na sajtu opštine. Opština Plandište raspisala je konkurs za novčanu pomoć studentima prve godine osnovnih studija i studentima master i doktorskih studija prve godine sa teritorije opštine Plandište za školsku 2021-2022. Raspisan je javni poziv za regresiranje troškova prevoza studenata koji svakodnevno putuju. Vodoprivredno društvo Ušće uz sufinansiranje Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, kao i opštine Bela Crkva, sprovodi obimne radove na uređenju zapuštene kanalske mreže na obudu Bela Crkva van građevinskog reona. Ukupna vrednost radova iznosi više od 10 miliona dinara, s tim što je iz budžeta opštine izdvojeno 6 miliona dinara, a Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo opredelio je 4 miliona. Radovi se izvode na kanalima čije uređenje je neophodno za predstojeću rekonstrukciju glavne ulice u cilju nesmetanog sprovođenja padinskih, bujičnih voda sa više delova terena, najkraćim putem do recipijenta kanala Jaruga, odnosno do Nere.
Teška mehanizacija vodoprivrednog društva Ušće na terenu je svakog dana kada vremenske prilike dozvoljavaju, a dužina kanalske mreže koje se uređuje je 5,7 km. U pitanju su obodi i kanala od kojih je većina godinama bila zapušena. Veoma je značajno da se pravilnom preraspodelom i sprovođenjem bujičnih voda rasterete ulični koridori kao i glavna ulica od atmosferskih voda nakon velikih padavina, naglasila je direktorka vodoprivrednog društva Ušće Renata Nišavić. Rok za realizaciju ovih radova, koji se uređuju iz programa sufinansiranja za 2021. godinu, je 30. novembar. Odred izviđača Zaviče 1093 iz Vranja krenulo je u plovidbu kanalom Dunav-Tisa-Dunav od Bezdana do Banatske Palanke, odnosno tvrđave Ram, a jedna od usputnih stanica bilo je mesto Vlajkovac. Plovidba je organizovana u okviru projekta Dunav-Tisa-Dunav, vodeni skrining zaboravljenog kanala plovidba 2021. Ekipa od 15 učesnika u iskusnih scout rangera, praćena partnerskom podrškom ruskih spasilaca iz Rusko-Srpskog humanitarnog centra iz Niša, izvršili su tokom plovidbe mnogobrojne zadatke o stanju kanala kao i priobalja. Sličnu ovakvu plovidbu realizovali smo 2016. Na Južnoj Moravi pod sloganom Tužna Morava. Znači, tad je oplovljen ceo tok u dužini od 230 km i locirane su kritične tačke, znači sa otpadom, preprekama drveća i tako dalje. Ovde je cilj sličan, znači, pošto su ovi kanali, ovaj, mislim, ako sam dobro pročitao, zadnji kanal koji je sagrađen od svih kanala u sistemu. I cilj je samo da se utvrdi, znači, koliko je plovan, da li postoje neke kritična mesta gde ne može da se prođe motornim čamcem i to je to u suštini. Naravno, radimo skriningi obala, da li su nasipi zahvaćeni erozijom, da li je došlo do sleganja nasipa, da li ima otpada na obalama i tako dalje. Mi smo krenuli u petak iz Bezdana, znači skroz sa druge strane sa Dunava i danas završavamo također, znači, na Dunavu. U suštini izveštaj koji ćemo da sastavimo biće prikazan javnosti, ali za sada smo zadovoljni kako to sve izgleda. Pored osnovnog zadatka tokom plovidbe, učesnici plovidbe izvršili su i prezentacije scout rangerstva u mestima uz kanal u okviru kojih su se meštani informisali o načinu rada scout rangera, njihovim znanjima i veštinama. Za prijatan boravak pobrinuli su se članovi lovačkog udruženja Vršačka kula iz Lajkovca, u čijim prostorijama je druženje nastavljeno. Sanacije fasade hrama Sabora Svetih Arhangela u Dupljaju u punom je jeku. Sredstva su obezbeđene iz budžeta opštine Bela Crkva na osnovu konkursa za crkve i verske zajednice. Na inicijativu crkvenog odbora i sveštenika Vladana Tripunovića aplicirali smo na konkurs opštine Bela Crkva koji je bio namenjen za crkve i verske zajednice. Odobrena su nam sredstva i sada koristimo ove lepe dane za završimo rekonstrukciju fasade i spoljašnjeg zida crkve. Moram da se zahvalim i svim majstorima i ljudima dobre volje koji su nam pomogli i koji svoj rad na uređenju crkve nisu naplatili, rekao je Miloš Milenković, predsjednik Saveta mesne zajednice Dupljaja. Vršačka pozorišna jesen, 28. po redu, trajeće od 1. do 7. novembra, pod sloganom Klasika na vetrometini. U takmičarskom krugu se nalazi 5 predstava, a po tradiciji festival otvara Narodno pozorište Sterija predstavom Falsaf vesele žene Vinzorske u režiji Darijana Mihajlovića. Novinsko-izdavačka kuća Libertate u saradnji sa Kulturnim centrom organizovala je promociju knjige Rumuni Vlasije u severoistočnoj Srbiji od 1804. do 1948. Autor je dr. Dragiša Konstantinović iz Kladova. Knjiga je nedavno objavljena od strane izdavačke kuće Libertate iz Pančeva i predstavlja jedno od značajnih realizovanih projekata ove ustanove, budući da je reč o istoriji jednog naroda, napisana kao rezultat velikih istraživanja autora i koja u svojim stranama nudi interesantne podatke o Rumunima, to jest Vlasima u periodu od 1804. do 1948. Časopis za književnost, umetnosti i prekograničnu saradnju Lumina, novinsko-izdavačka ustanova Libertate i udruženje Prezent iz Temišvara organizuju likovnu izložbu Hromatski dijalozi između Srbije i Rumunije u petak 22. oktobra od 17 časova u galeriji Doma vojske. Udruženje žena Gređanka iz Velike Grede povodom Svetskog dana hrane proteklog vikenda organizovalo je manifestaciju pod nazivom Gredska štrudlijada. Tokom ove manifestacije spretne ruke domaćica takmičili su se u pravljenju štrudli i kolača različitih ukusa i dekoracija. Atletski klub Atina iz Vršca po 8. put uspešno je organizovao tradicionalni atletski miting pod nazivom Atinske igre. Takmičenje su svečano otvorili pomoćnik ministra za sport i omladinu Darko Udovičić i član gradskog veća Marko Rašić. Prvo mogu da istaknem svoje lične prisustvo što sam danas ovde u Vršcu i zadovoljstvo i što mogu da predstavim Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije i da svojim ličnim primjerom
i primjerom ministarstva koji po celoj teritoriji Republike Srbije promoviše i atletiku i sport u cijelini po zdrav način života. Ovo je jedna manifestacija, kao što ste rekli, 8 godina za redom. Prošle godine nije održana zbog korone, ali današnji učesnici svi ovde su naši junaci. I sigurno sam da je njima ovo najdraži dan danas u godini i sigurno sam da će se lepo družiti, da će u fair playu proglasiti, vidjeti koji je najbolji među njima i sigurno sam da će od ponedjeljka svi zajedno i sa nekim novim drugarima još rešće, još bolje, jednuti posvećenije da se bave atletikom. Za relativno kratko vreme, još jedan u nizu sportskih događaja kad je u pitanju atletika i zaista mi je drago što je to naša dva kluba, atletski klub Atina i atletski klub VAK 1926, zaista rade, jako ozbiljno rade na razvijanju atletike u našem gradu. Ovog puta je atletski klub Atina bio i domaćin ovog takmičenja i ovom prilikom bi se zahvalio. Pored atletskih klubova iz našeg grada, susednih gradova i opština, atletskom mitingu odazvao se i klub Temišvar iz Rumunije, čime je ovogodišnji događaj imao internacionalni karakter. Atletski klub Atina je otvorio 8. po redu tradicionalni miting pod nazivom 8. Atinske igre sa gostima iz 6 klubova, iz atletskog kluba Tamiš iz Pančeva, atletski klub Srem iz Srema, atletski klub Atina iz Vršca, Vršac atletski klub 1926 iz Vršca, zatim atletski klub CS Timisoara, što daje internacionalni karakter, i atletski klub Jasenica iz Smederevske Palanke. Po drugi put obezbeđeno elektronsko merenje vremena po uzoru na sve relevantne mitinge širom Evrope i sveta, čime ovo takmičenje grad Vršac polako ali sigurno dobijaju zasluženo mesto na atletskoj mapi Srbije. Reprezentativac Srbije, takmičar aerokluba Živica Mitrović iz Bele Crkve, Dejan Žak osvojio je bronzanu medalju na svetskom prvenstvu u raketnom modelarstvu za seniore i juniore, koje je održano u rumunskom gradu Buzau. U konkurenciji od 47 takmičara u klasi S3A rakete sa padobranima osvojivši bronzu, Dejan je ovim rezultatom stigao do svoje treće medalje kao član reprezentacije Srbije. Služba zelenila javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar počela jesenju sadnju dvogodišnjih cveća u cvetnicama u užem centru grada, pa se tako nastavlja trend da je Vršac jedan od najcvetnijih gradova u Srbiji. Za ovu jesen pripremljeno je 15.000 komada raseda viole i cvetnjaka, a 200.000 puzeće viole. Vršačko zelenilo postavilo je na ulazu u gradski park betonske žardinjere u obliku kaskada, u kojima će se saditi sezonsko cveće. Žardinjere su postavljene na zahtev građana. Pored funkcije da ulepše i oplemene ulaz u gradski park, žardinjere sprečavaju nesavesne vozače da se parkiraju na ulaz, jer taj prostor nije namenjen parkiranju. Odmah pored nalaze se dva nova uređena parkirališta. Javno-komunalno preduzeće 2. oktobar podsjeća i da su stubovi na glavnom ulazu u gradski park krečeni više puta, što će ponovo uraditi narednih dana, te apeluje na sugrađane da se suzdrže od ponovnog ispisivanja grafita. Mobilne ekipe Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine nastavljaju sa akcijama prikupljanja dragocene tečnosti od dobrovoljnih davalaca. Potrebne su sve krvne grupe radi održavanja stabilnih zaliha. U sredu, 20. oktobra, mobilne ekipe će biti u Pančevu, Crveno krsto, 9 do 12 sati. U četvrtak, 21. oktobra, svoju humanost moći će ponovo da pokažu građani Pančeva. Transfuzio mobil će biti u centru od 10 do 13 časova. U nedelju, 24. oktobra, mobilna ekipa će biti u velikom središtu u osnovnoj školi Branko Radičević od 10 do 13 časova. Sutra počinje isplata dečijeg i roditeljskog dodatka, isplata invalidskih primanja, socijalne pomoći, naknade za rad hranitelja i negu i pomoć drugog lica. Sutra u vremenu od 8 sati 30 minuta do 13 časova i 30 minuta, bez struje će u Vršcu ostati deo vikend naselja Crveni krst, sam ulaz u naselje. Vreme sutra u Vršcu i okolini toplo i stabilno, jutarnja temperatura oko 8 stepeni, najviša dnevna do 21. Dnevnik televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.